U hotelu Tuzla danas je svečano promovisan nutricionistički centar privatne ordinacije porodične medicine Salus Tuzla. Prvi čovjek ovog centra, dr. Almir Azabagić, inače vlasnik Salusa, predstavio je nutricionistički centar brojnim kolegama iz oblasti nauke i zdravstva, ali i ljubiteljima zdrave ishrane. Radeći u oblasti porodične medicine, dr. Azabagić svojim pacijentima svakako da svakodnevno skreće pažnju na važnost pravilne ishrane, no akcenat na to stavlja se nakon specijalizacije nutricionizma u julu ove godine. Taj centar nudi je znači rješenje većine nutricionističkih problema na jednom mjestu, a ponajprije što jeste naša misija je borba protiv pošasti modernog doba, to je gojaznost ili pretilost. Dr. Azabagić ističe da preko 80% pacijenata koji dolaze zbog nutritivnih poteškoća jesu upravo ljudi koji imaju problem sa gojaznošću. Na svjetskom nivou može se reći da je svaka 10. osoba gojazna, a da se predviđa da će do 2020. godine na svijetu biti 2,3 milijarde ljudi sa prekomjernom tjelesnom težinom i gojaznih. Od tog broja, dodaje dr. Azabagić, bit će 700 miliona ljudi koji će imati gojaznost kao bolest. Dosta ljudi ima problema i svakako ovo što radi dr. Azabagić i ova priča sa njegovim centrom za nutricionizam će uvelike doprinijeti da ljudi počnu voditi računa o prehrani, odnosno o posljedicama koje loša prehrana može donijeti. Postavlja se pitanje koliko ljudi danas imaju razvijenu svijest o tome šta je zdrava ishrana i kako se treba hraniti. U današnje vrijeme imate mnogo izvora informacija o zdravoj hrani, o dodacima prehrani itd. Tako da većina onih koji hoće da znaju mogu dobiti informaciju. Međutim, pitanje je koliko ko ima volje da promijeni svoje prehrambene navike. U globalu ne znaju, tu moramo uzeti u obzir i financijsku situaciju, ekonomsku krizu i da dosta ljudi bi znalo što treba, međutim nemaju sredstava, ipak je ta prehrana i malo skuplja i namirnice koje su kombinacija u nekakvoj zdravoj prehrani su skuplje, tako da i pored toga što ljudi imaju svijest ne mogu se priuštiti tu prehranu. Profesor Šubarić osvrnuo se i na marketinške trikove kada su u pitanju preparati koji dovode do naglog gubitka kilograma. S druge strane, ekstremne dijete vrlo često imaju takozvani jojo efekat koji podrazumijeva povrat kilograma. Najkraći savjet glasi prehrana mora biti primjerena, umjerena i raznolika. Kombinirati raznovrsnu i umjerenu prehranu i može se doći do cilja bez stresova. Sve što putem hrane unosimo u organizam gradi nas i mijenja, a od toga što smo unijeli ovisi naša snaga, naše zdravlje i naš život, kazao je veliki grčki filozof i ljekar Hipokrat. Neka tvoja hrana bude tvoj lijek, a tvoj lijek neka bude tvoja hrana.